Zahvaljujem. Poštovane građane Republike Srbije, poštovane koleginice i kolege, Srpski pokret Dveri je predložio za usvajanje jednu rezoluciju o autonomnoj pokrajini Kosovo i Metohija. Naime, polazeći od međunarodnog javnog prava i konkretnih međunarodno-pravnih akata koji su sadržani u tekstu ove rezolucije, te sledom ustavne obaveze koja proističe iz ustavne preambule, dakle, imajući u vidu i ustavne norme o celovitosti i nedeljivosti teritorije Republike Srbije, čija je autonomna pokrajina Kosovo i Metohija sastavni deo, dakle, koja je trenutno, ovo posebno naglašavam, pod mešovitom okupacijom NATO-a, Evropske unije i nelegalnih organa u Prištini koji su dobrim delom sačinjeni od terorista, imajući u vidu i ustavnu normu o jedinstvenom pravnom poretku, smatramo da je krajnje vreme da Narodna skupština Republike Srbije, dakle, usvoji ovu rezoluciju i konačno, dakle, zauzme jedan suverenistički politički stav u daljoj borbi za autonomnu pokrajinu Kosovo i Metohije i njeno očuvanje u sastavu Republike Srbije. To podrazumeva potpuni apsolutni raskid sa dosadašnjom politikom postepenog priznavanja nezavisnosti takozvanog Kosova, proglašene od strane ilegalnih organa u Prištini, a kroz dijalog i posredovanje Evropske unije u Briselu, jer su implementacijom ovih sporazuma na grub način, dakle, ugrožena je teritorijalna celovitost i ustavni poredak Republike Srbije. Naime, nizom pisanih, ali i usmenih sporazuma zaključenih u Briselu, a naročito njihovom postepenom implementacijom, važeći Ustav Republike Srbije na neustavan način izmenjen. Stoga se pitanje Kosova i Metohije mora vratiti u odgovarajuće međunarodne okvire, to je isključivo format Ujedinjenih nacija, kao i ustavne okvire, imajući u vidu da je pisani ustav pretpostavka vladavine prava. Počeo od 2000. primećeno je odsustvo volje da se na legitimnim legalnim osnovama sačuva Kosovo i Metohija u sastavu Srbije. Sve vlasti su se deklarativno zalagale za Kosovo i Metohiju u sastavu Srbije, ali nijedna vlast nije do kraja insistirala na potpunom sprovođenju rezolucije 1244 Saveta bezbednosti Ujedinjenih nacija. Tome su pogodile evropske integracije i pod pritiskom istih niz pogrešnih poteza svih koji su vršili vlast. Budući da evropske integracije imaju jednu konstantu u slučaju Srbije, što je Srbija bliža Evropskoj uniji, to je Kosovo i Metohija sve dalje od Srbije. Predloženom rezolucijom i zauzetim stavovima se poništavaju efekti i posledice politike koju su povodom kosmetskog problema sprovodile sve vlasti počev od 2000. godine. Ovde predlažemo niz mera, dakle, kao što je poništavanje sporazuma, osnivanje ministarstva za Kosovo i Metohiju itd. Zahvaljujemo.